Vi sada se nalazite u jednom periodu kojeg islam i tekako uvažava i imate priliku kao niko drugi da zaslužite kod Allaha deređe koji ne može drugi niko zaslužiti. Zamislite, mi muslimani, sigurno svi vi kod svojih efendija u mektebima ste učili da mi muslimani vjerujemo u šest temelja imana. Jedan od njih je vjerovanje u sudnji dan. Mi muslimani vjerujemo da ćemo kada umremo biti proživljeni i da ćemo polagati račun kod Allaha za svaku sitnicu. Polaganje računa na sudnjem danu je veoma teško. Allah Dželšanu kada opisuje sudnji dan kaže tog dana će djeca osjediti. Ja se sjećam Birvaktile jer ja sam cijeli rat proveo u Rovni gore. Pa mi kad smo slušali o Golgotama starog viteza, kažu dole su djeca sjedila. To je nas toliko nas je to pogađalo, te Golgote koja su naša braća dole, hajde da kažemo, doživljavala. A ovo je istina, na sudnjem danu će ljudi, djeca, sjediti zbog težine polaganja računa. Za svaki sekund čovjek će biti pitan. Ali u tom teškom vremenu kada će neko, kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima, neko će biti do člana, neko do koljena, neko do pasa, a neko do grla, shodno njegovim grijesima. Zamislite sada taj moment, ljudi se tuše u znoju svojih grijeha. A neko tog momenta sjedi u hladovini. Evo sada su topli dani. Kako je teško čovjeku na 40 temperaturi biti na suncu. A kako je lijepo biti u hladovini. A zamislite u tom teškom danu, ljudi se muči, polažu račune. Nema popravnog. Tamo džehennem bukti, vamo džennet uživanje. I valja samo ili lijevo ili desno. Svako strepi. Čovjek bježi od svoga djeteta, dijete bježi od babi, majka baca svoje dijete, a neko tada u hladovini uživa. Kaže Allahu poslaniku u hadisu koji je zabilježio Buharija i Muslim, hadis vjerodostojan, sedam ljudi će biti u hladu uzvišenog Allaha na sudnjem danu kad ne bude drugog hlada. Ja, Allahu moj, ko su ti sedam ljudi? Odnosno, ne sedam ljudi kao sedam mujo, haso, fate, ne. Sedam kategorija, što znači, ako potpadneš pod tu kategoriju, i ti ćeš biti sa njima. Allahu ekber. Ima li neko da sa žarom ne očekuje koji su tu sedam kategorija? Prva kategorija je pravedan vladar. I veoma je teško naći pravednog vladara. Druga kategorija koja se odnosi na vas i na mene zajedno, ako Bog da, kaže omladinac koji je svoju mladost proveo u pokornosti Allahu. Sad tamo neki dedo, oni kad vidi na YouTube-u žensko koji se skinulo, ma njema boli njega briga, on ide svaki dan kod doktora nalaze, vadi, njemu nije do njega, njemu zubi ispadaju, proteza ispada gore, dole, tamo, vamo. Njemu nije više do žena. Ali momak, kojem ovdje kad bi rasparuo malo, vidio bi krv mu ko fontana skočila zato što mu je pritisak već povisok. E, taj treba da se strpi. Taj koji on kad hoda ne vidi da oskači koliko mu je belaj došao. E, taj momak, on ako se strpi i on ako ostani na onome što od njega traži njegov din, on će biti u hladu kada će se drugi tušiti. Allah ti svevišnjeg. Pazite, dunjaluk ode. Evo upitajte sada didove, upitajte svoje roditelje. Babo, kad si ti bio mladinac? Ma sine, kuda je tu bilo jučin? Život ode. Evo, spominjemo malo prije ovoga našeg brata koji je preselio. Više, juče, evo imamo slučaj dole, trojica mladinaca se utušili. Znači, ljudi odlaze i mladi i stari. Život ode. Treba, braću moja draga i cijenjene sestre, da gledamo daleko. Gledanje daleko znači da upiremo u nešto, hajde da kažemo, vrijedno. A upirati u nešto vrijedno je najvrijedniji ahiret. Dunjalu, pogledajte, milioni je umro, zakopali ga u zemlju, ništa ponio sa sobom nije. Najveća fukara, umro opet u zemlju. Najbolji pjevač, umro u zemlju. Odoši svi. Šta nosi? Nosi sa sobom dobra i loša djela. I zato kažem,
Nemojte sebi dozvoliti da vas propusti ova velika šansa da budete jedan od onih koji će biti u hladu kada ne bude drugog hlada. Zato kažem, iskoriste tu priliku. Dunjaluk je prolazan. Allahov džennet i Allahovo uživanje je vječno. Treba se potruditi.